I pozdrav svima, dobrodošli na Kako zaraditi Bitcoin YouTube kanal. Danas u ovom videoklipu bavit ćemo se jednom veoma zanimljivom temom koja spaja dva sveta. Svijet šaha i svijet kriptovaluta. Možda ste čuli za Immortal Game, jednu od najuzbudljivijih igara, kripto igara koja vam omogućava da zaradite Ethereum. Ukoliko niste, u današnjem videoklipu pokazat ću vam sve detalje o ovoj igri i kako možete zaraditi. Objasnit ću vam šta je Immortal Game, kako funkcioniše, kako se registrovati, kao i najbolji načine za zaradu. Također, ukoliko ostanete do kraja ovog videoklipa, pokazat ću vam još jednu fenomenalnu kripto igru preko koje sam ja najviše zaradio. Immortal Game je inovativna platforma koja koristi tehnologiju blockchaina i pametnih ugovora kako bi korisniku pružila maksimalno iskustvo igranja šaha sa stvarnim novčanim nagradama. Igra je inspirisana čuvenom šahovskom partijom nazvanom Immortal Game koja se odigrala davnih 1851. godine. Immortal Game vam omogućava da igrate protiv drugih igrača iz cijelog svijeta u realnom vremenu. Da biste učestvovali u Immortal Game, potrebno je da se registrujete na web stranici sajta. Ja ću vam u opisu videoklipa ostaviti link za registraciju i nakon registracije dobijate besplatno dve šahovske figurice nazvane Ageless Pieces ukoliko rešite jednostavne questove. Nakon registracije otvorit će vam se ovako dashboard. Na dashboardu možete vidjeti neke osnovne informacije. Sa leve strane imamo opciju New Game, Quick Game, pored toga imamo koliko smo partija odigrali i izgubili. Ovo je naš rating score. Ispod toga imamo misije, šta smo zaradili od tokena. Ovo su takmičenje i turniri. Ispod se nalazi naš inventory, šta imamo u inventoriju. Ispod toga specijalni NFT-evi za veće nagrade. Kako funkcioniše igra? Pa da bi odigrali novu igru kliknemo ovdje na jednostavno na New Game. Možemo odigrati sa nekim drugim igračima, možemo sa računarom ili sa prijateljima, učestvovati na turnirima. Ukoliko smo novi i još uvijek nismo sigurni koliko dobro igramo šah, možemo probati sa računarom. Što se tiče opcije varijant, imate ovdje dve varijante, opciju standard i opciju immortal. Ako odaberete opciju standard, to vam je klasičan šah, ono najjednostavniji šah bez nekih dodatnih stvari. I ako odaberete klasičnu varijantu i idete launch a game, možete odigrati šah i zaraditi poene. Nakon odigrane igre možete vidjeti koji ste rating score. Ukoliko je vaš rating score dovoljno visok, na nedeljnom nivou možete osvojiti nagrade. Kada odete recimo ovdje na event, pa onda odete na standard, weekly standard. Ovo su ti događaji koji se dešavaju svakog vikenda i svakog vikenda se ove liste resetuju, one traju od četvrtka do četvrtka. I ako se probijete ovdje na listu možete osvojiti vrijedne nagrade. Što se tiče fonda nagrada za ovu nedjelju, 0.5 Ethereum je fond nagrada za standard varijantu i 1.000.000 CMT tokena. CMT tokeni su Czech Made token i koliko oni vrede možete vidjeti na CoinGecko. Također možete vidjeti Ethereum koliko vredi. U svakom slučaju morate ih prodati na berzi, na bilo kom marketu. Što se tiče ovih fonda nagrada, on se deli na broj igrača koliko igra. I vidite 2966 je posljednji na listi. On je odigrao samo jednu partiju, dobio je 293 poena i osvojio je 170 CMT. A ove što je prvi, on je osvojio 0.32 Ethereuma, 74.000 CMT tokena i još ima neke dodatne stvari koje služe za povećavanje. On je odigrao 359 partija, dobijenih partija i izgubio je 268 puta. Vi kada odigrate znači klasičnu partiju ili bilo koju partiju i onda pobedite, dobijate te poene, ove poene. Znači dobijete ovako ove poene, a ako izgubite onda gubite malo ovih poena, ne baš mnogo, ali gubite, eto. Nije ništa strašno i ako izgubite. To je što se tiče ove standard varijante, a sad idemo do prave priče. Ono što je srž ove igre jeste opcija Immortal. Immortal je opcija, znači klasičan šah plus dodatne
figurice koje nude određene misije sa dodatnim poenima. Ovdje vam stoji, kada se registrujete prvi put imate ovdje misije. Ovo su neke osnovne misije i ako rešite te misije, vi onda dobijete nagrade. Ovo je prva misija, odigraj prvu igru i onda vi dobijate špijuna, ovo što sam ja dobio, i moći ćete s njim da steknete privilegiju da učestvujete na ove listi, AP lista. Ako igrate i dalje i prelazite još misija, dobit ćete recimo, ja sam ovdje dobio vidjeti CMT tokene, pa sam dobio recimo još jednu figuricu, ispunjavajući ove misije što mi on nudi, i to je vrlo interesantno. Znači kada ste osvojili jednu ovako Engles figuricu, onda možete učestvovati i igrati opciju Immortal. Znači onda imate opciju Immortal i možete da igrate. Ako nemate ovu figuricu, onda nećete moći da igrate Immortal. I ako ste odabrali Immortal i startovali igru, onda dobijate ove poene, AP poene. I vidite fond nagrada. Fond nagrada za ovu varijantu je malo niži i ovdje je prize pool 1.000.000 ovih CMT tokena. I svaka ova figurica nosi ovako dodatne poene. Vidite, kada uzmete ovu figuricu, igrate s njom, donosimo 24. Pa onda imate još neke dodatne. Pa ako imate više figura, ona donosi više tih poena. A pored svega toga postoji specijalne figurice. I to su ove dole što ovako lepo izgledaju, animirane. I one su specijalne NFT figurice, Immortals, i one se kupuju dodatno. Za njih se plaća dodatno se plaća, kupuje se Ethereumom. Znači kada kliknete na neku figuru, vidite ovdje koje su detalji, šta ona nudi i možete je kupiti. Idete ovdje na Buy Now i onda kupite sa MetaMaskom. Ako radite šahmat s ovom figurom, dobijate 486 Immortal Points. I ako ste kupili jednu od ovih figurica, onda imate privilegiju da učestvujete u ovom delu turnira. I to je Weekly IP Immortal Points. I ovdje je fond nagrada najveći. Najveći ovdje 4 Ethereuma je fond nagrada i 4 miliona CMT tokena. Ovo je baš za one profesionalce koji osvajaju dosta poena, mogu da kupe figuricu, igraju šah, znaju da naprave dobru strategiju. I ako ste baš dobri, evo prvo mjesto osvoja 0.35 Ethereuma i brdo ovih CMT tokena. Ovdje mislim da treba da se plasirate do 200. pozicije, tako nešto, da. Do 200. pozicije dobijate i Ethereum, a ispod toga dobijate samo ovaj CMT token. U svakom slučaju možete da probate jedno i drugo, možete da čuvate, možete da radite šta hoćete, možete čak sa ovim Ethereum da kupujete još dodatne figure da bi još više osvojili poene. Zamislite, znači kad imate jedno 10-ak ovih figurica i onda krenete da igrate i pobedite sa njima i osvajate još više poena, onda veoma lako možete da izgorete na ovu listu. Po meni najbolja strategija jeste da vi krenete ovdje sa standard varijantom, da igrate ovu standard verziju i na osnovu toga kupite neki Immortal i onda kroz nekoliko dana ili već kroz neko vrijeme kupite bar jednu od ovih figurica da bi mogli da osvajate Immortal poene. Kada igrate sa ovim Immortal NFT figuricama možete vidjeti sa desne strane da postoje različiti questovi, različiti zadaci koje je potrebno da ostvarite kako bi dobili još više poena. A sad ono što sam vam obećao, još jedna igra, kripto igre preko koje sam ja najviše zaradio jeste Sandbox. Sandbox sam pričao u prošlom klipu, možete ga pogledati ukoliko niste, malo je drugačije tematike od šaha, ali ko voli ovakve igre može da proba i isto mogu da se zarade velike nagrade.
I to je bilo to u ovom video klipu. Ukoliko vam je ovaj video bio koristan, stisnite like, podržite kanal, stisnite subscribe i vidimo se u novim tutorialima. Uživajte!